Štrajk zaposlenih u Republičkom geodetskom zavodu je prekinut, potvrdio je za radio televiziju Novi Pazar izvršni sekretar sindikata Nezavisnost Nebojša Pejčinović. Kako je naveo, sve službe katastra nepokretnosti od sutra će ponovo raditi. Svi zahtjevi štrajkača su prihvaćeni, a među najvažnijima su da će svim zaposlenima u Republičkom geodetskom zavodu od januara ove godine zarada biti uvećena za 7%, a bit će im isplaćena i nadoknada zarada koje su bile umanjene u 2018. godini. U ranijoj fazi pregovora je dogovoreno, znači da se povećanja koja su za 2019. primenjuju na ukupnu platu koju primaju zaposleni, a za 2018. godinu bilo je nekih nerešenih pitanja koja smo danas uspeli da usaglasimo, tako da je definisano da će sve ono što je ljudima zaposlenima u katastru bilo umanjeno u 2018. godini biti nadoknađeno u roku od godinu dana od potpisivanja sporazuma. Drugo veoma važno pitanje je vezano za status katastarskih službenika kao i za buduću transformaciju Republičkog geodetskog zavoda, na što je Republika Srbija obavezna po projektu koji se realizuje u saradnji sa Svetskom bankom. Tu je dogovoreno da se formira radna grupa na nivou vlade Republike Srbije u kojoj će predstavnici sindikata Republičkog geodetskog zavoda imati učešće i očekujemo da će rad te grupe biti u narednih 6 meseci. Sutra u Republici Srbiji svi katastri rade normalno. Podsjetimo, zaposleni u Republičkom geodetskom zavodu stupili su u štrajk 24. decembra prošle godine.